nadležno ministarstvo dodelilo je gradu Zaječaru više od 9,3 miliona dinara bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike. Poljoprivrednici od danas mogu da se prijave za subvencije po hektaru za gorivo, a u Ministarstvu poljoprivrede navode da će novac biti uplaćen 7 dana po podnošenju zahteva. Mobilni mamograf će od srede biti 2 nedelje stacioniran ispred Majdanpečkog doma zdravlja. Pobeda Zaječarki i poraz Majdanpečanki u drugoj odbojkaškoj ligi Istok. U istočnoj Srbiji utorak umereno do potpuno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine. Krajem dana jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Danas je u Beogradu u Palati Srbije organizovano svečano potpisivanje i uručivanje ugovora za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje mera populacione politike jedinica lokalne samouprave u Republici Srbiji u 2020. godini, navodi se na zvaničnoj internet stranici grada Zaječara. Na osnovu liste vrednovanja i rangiranja projekata, Kabinet ministarke bez portfelja Slavice Đukić-Dejanović, zadužene za demografiju i populacionu politiku, sufinansiraće projekat u Zaječaru u iznosu od 9,35 miliona dinara. Ugovor je u ime grada Zaječara potpisala zamenica gradonačelnika Zaječara Marina Milić. Bespovratna sredstva namenjena su za sufinansiranje onih mera koje se odnose na ublažavanje ekonomske cene podizanja deteta, usklađivanje rada i roditeljstva, snižavanje psihološke cene roditeljstva, promociju zdravlja i reproduktivnog zdravlja, borbu protiv neplodnosti kao i populacionu edukaciju. Poljoprivrednici od danas mogu da se prijave za subvencije po hektaru za gorivo, a u Ministarstvu poljoprivrede navode da će novac biti uplaćen 7 dana po podnošenju zahteva. Republika će isplatiti 20 dinara po litru za 60 litara po hektaru, a maksimalno do 20 hektara zemljišta. Namenjeno je blizu 10 milijardi dinara za dve mere, za davanje po hektaru i za davanje za gorivo. I kako se procenjuje, to će biti dovoljno za oko 1.850.000 hektara oranica, odnosno 450.000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Fondacija za lokalni ekonomski razvoj obaveštava sve poljoprivredne proizvođače sa teritorije opštine Majdanpek da je od danas počeo prijem zahteva za ostvarivanje prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji u tekućoj godini. Za sve dodatne informacije obratiti se Fondaciji za lokalni ekonomski razvoj opštine Majdanpek na brojeve telefona 030 581 371 u Majdanpeku i na 030 590 577 u Donjem Milanovcu. Posle brojnih uvreda i više puta javno izrečenih optužbi Nebojše Zelenovića na račun Milana Ostojića, zvanog Sandokan, Ostojić je odlučio da pravdu potraži na sudu, prenosi internet portal Srbija danas. Podsećamo, Zelenović je nedavno Ostojića nazvao šefom mafije, teškim razbojnikom i optužio ga za niz teških krivičnih dela, ne iznoseći zato nikakve argumente ni dokaze. Upravo zato Ostojić traži odštetu, jer, kako navodi njegov advokat, on nikad nije osuđivan za organizovanje bilo kakve kriminalne grupe, pa ni neke fiktivne šabačke o kojoj govori Zelenović. Također, Milan Ostojić nikada nije osuđen za petostruko ubistvo, kao što je tvrdio Zelenović, niti za pljačke i trgovinu drogom, a najveće od svih laži je da je ikada osuđen na kaznu zatvora od 20 godina. Da je reč o potpunim izmišljotinama Nebojše Zelenovića, nije teško proveriti, jer nadležni organi službenim putem mogu pribaviti izvod iz kaznene evidencije odgovarajućeg odseka policijske uprave Šabac. Umesto da svoje navode potkrepi bilo kakvim dokazom, Zelenović je proizvoljnim, iskonstruisanim i neistinitim izjavama jasno pokušao da diskredituje Ostojića, koji inače također živi u Šapcu i godinama izdržava mnogobrojnu porodicu, isključivo svojim radom, navode izvori bliski advokatu. Kako saznajemo, Milan Ostojić već duže vreme ćutke je podnosio Zelenovićeve uvrede, ali je kao otac 4 maloletne dece zbog njih odlučio da se za pravdu i čast svoje porodice izbori pred pravosudnim organima države Srbije. U najvišem pravnom aktu države, Ustavu Republike Srbije, između ostalog, stoji i da je ljudsko dostojanstvo neprikosnoveno i da su svi dužni da ga poštuju i štite.
To bi svakako trebalo da zna i Nebojša Zelenović, diplomirani pravnik po struci, navodi internet portal Srbija danas. Autokuća Zaječar, ulici Arčibalda Rajsa broj 4, kod raskrsnice za Lubnicu. Tehnički pregled svih vrsta vozila, putničkih i teretnih vozila, prikolica i poluprikolica, traktora i radnih mašina, uplata na licu mesta, odloženo plaćanje čekovima građana i preko platnih spiskova. Autokuća Zaječar, Arčibalda Rajsa broj 4, kod raskrsnice za Lubnicu. Radno vreme radnim danima od 8 do 18 sati, a subotom od 8 do 14 časova. Telefon za sve informacije 019 424 828. Bolje da ipak nabavite Dunav Kasko. Dunav Kasko osiguranje. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Mobilni mamograf u naredne dve nedelje biće stacioniran na parkingu Doma zdravlja u Majdanpeku, a u skladu sa dogovorom Ministarstva zdravlja i Institutom za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Kako nam je rekao direktor Doma zdravlja dr. Dragan Fudulović, interesovanje žena od 45 do 69 godina je veliko, s obzirom na to da su svi termini za preglede popunjeni. Dnevno će od srede biti pregledane po 32 žene po unapred zakazanim terminima. Ženama starosti od 45 do 69 godina sa teritorije Majdanpečke opštine omogućeno je da u naredne dve nedelje obave mamografske preglede. Mobilni mamograf instaliran je na parkingu Majdanpečkog doma zdravlja zahvaljujući podršci Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Time je moguće rano otkrivanje jedne od najtežih bolesti, a značajno jer u Majdanpeku stacionarni mamograf ne postoji, naveo direktor dr. Dragan Fudulović. Putu smo da rešimo i taj problem, a da apliciramo kod Ministarstva zdravlja gdje imamo najavu da bi moglo da dođe do nabavke jednog stacionarnog mamografa, tako da bi se ta procedura ustajala svakodnevnim pregledima, ne bi čekali ovako da se pojavi pokretni mamograf na nekoliko godina. Samo dovoženje mamografa je poenta toga da smanjimo, znači da napravimo neku prevenciju, da smanjimo i da na vreme otkrijemo tu bolest. Dobra stvar kod ovoga je što će sva ta čitanja nalaza koji se budu dobili ići na tri različita mesta, znači bit će tri nezavisna čitanja da bi mogli rezultati da se uporede, a očekujem u sredu da dobijemo instrukcije ukoliko otkrijemo neku promenu kod neke pacijentkinje, da vidimo koja je procedura, gde ćemo da je dalje prosledimo, da dalje krene sa lečenjem.
Kako je naveo direktor Fudulović, iako su svi termini popunjeni, postoji ideja da se u dogovoru sa predstavnicima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, mobilni mamografi posle zakazanog roka još jednu sedmicu zadrži u Majdanpeku kako bi se svim zainteresovanim ženama omogućilo da obave preglede. Tokom vikenda u Zaječarskoj gimnaziji održane su kvalifikacije za Međunarodnu olimpijadu iz engleskog jezika. Učestvovalo je skoro 200 đaka, od kojih će se najbolji plasirati u dalji tok takmičenja. Zaječarska gimnazija je ovog vikenda bila domaćin izbornog takmičenja za Timočki region u okviru Međunarodne olimpijade iz engleskog jezika. Ove godine je učestvovao rekordan broj učenika iz Istočne Srbije do sada, čak 193 đaka uzrasta od 3. razreda osnovne škole do maturanata, što je dvostruko veći broj u odnosu na prošlu godinu, kažu organizatori. Ja učestvujem 4. put na hipotakmičenju. Ja sam zadovoljna kako se takmičenje odvija i moji ciljevi su naravno da dođem do finala u Italiji. Dva puta sam došla do polufinala. Spremao sam se od kad sam se prijavio i spremao sam se i čekao sam da dođem sad i imam veliku tremu zbog svega. Prvi put sam na ovom takmičenju, iskreno, i imam neku malu tremu. Mislim, znam otprilike šta će biti na ovom takmičenju jer smo se spremali sa nastavnikom. Očekivanje visoka da prođem što dalje, da budem najbolji i tako. Ovo takmičenje pod nazivom HIPO, engleski bez granica, organizuje Globalna HIPO asocijacija od 2013. godine, a u cilju promocije engleskog jezika. Učenici koji se posebno ističu u znanju engleskog jezika svake godine dobijaju priliku da se takmiče na međunarodnom nivou i unaprede svoje znanje. Učenici iz Zaječara su bili izuzetno uspešni na ovom takmičenju i 2015. 2016. godine su učenice gimnazije Ana Miličević i Katarina Mladenović učestvovale na finalnom takmičenju u Italiji, a 2017. je učenik tehničke škole učestvovao i prošle godine smo imali jednog mladog predstavnika iz Zaječara iz škole Hajduk Veljko, tako da se nadamo da će ove godine neko od ovde prisutnih da predstavlja svoju školu i da predstavlja Zaječar na tom takmičenju. Rezultati takmičenja u Zaječaru biće poznati za dve sedmice, a najuspešniji će se plasirati u polufinale, koje će biti održano 27. i 28. marta, čije će mesto biti naknadno utvrđeno. Finalno takmičenje biće održano u Veneciji od 15. do 17. maja. Profesor dr. Vojislav Šešelj promovisao je sinoć u Zaječaru svoju knjigu U Srebrenici nije bilo genocida. U delu od tri toma na 3360 strana prezentovao je svoja saznanja. Naučno delo u tri toma pod naslovom U Srebrenici nije bilo genocida, autora profesora doktora Vojislava Šešelja, promovisano je sinoć u Zaječaru. Autor je tom prilikom istakao da je na 3360 strana prezentovao svoje istraživanja o toj temi. Ja sam preradio svu dostupnu, relevantnu naučnu literaturu iz ove oblasti, dakle sekundarne istoriografske izvore, a onda sam primat dao primarnim istoriografskim izvorima. Dakle, raznim originalnim dokumentima koji svedoče u prilog moje teze da u Srebrenici nije bilo genocida. Desio se zločin, taj zločin je ratni zločin, streljanje ratnih zarobljenika, streljano između 1000 i 1200 zarobljenika. Ali to se ni na koji način ne može dovesti u vezu sa konvencijom o genocidu, koja daje vrlo jasnu i preciznu definiciju genocida. I ona se mora striktno tumačiti. Među posetiocima i zvaničnicima u Domu kulture u Kotlovcu bili su i visoki funkcioneri Srpske radikalne stranke, Nemanja Šarović i Slobodan Kostić. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo ugostiće u utorak i sredu kolege i koleginice bibliotekare iz Nacionalne biblioteke Bugarske Sveti Kiril i Metodije u Sofiji. Osim strukovnog druženja bibliotekara, biće priređeni i nastupi pevačkog etnokvarteta Slava iz Sofije i pevačke etnogrupe Grivna, osnovne muzičke škole Konstantin Babić iz Kladova.
Etno natpevavanje zakazano je za utorak u 11 sati u galeriji biblioteke u Kladovu, a ulaz je slobodan. Zaječarsku publiku u sredu 4. marta očekuje nova premijera Zaječarskog pozorišta Zoran Radmilović. Reč je o predstavi Monsieur Chez ili Idemo u lov u adaptaciji režiji Spasoja Ž. Milovanovića. U predstavi igraju Vujadin Milošević, Ana Bretschneider, Miloš Đuričić, Jelena Rajić, Gabriel Bećarević, Predrag Grbić, Sanja Nedeljković, Branislav Mijatović i Miloš Tanasković. Početak predstave je u 20 sati, a cena ulaznice 250 dinara. Idemo u lov je komad jednog od najvećih francuskih komediografa Georges Feydeau, koji je Milovanović modernizovao u univerzalnu priču o muško-ženskim odnosima. U predstavi se pojavljuju muž, žena, ljubavnik, ljubavnica, a ukrštanje situacija na jako čudan i duhovit način kroz brze promjene na sceni svakako će zabaviti publiku, rekao je ovom prilikom Miloš Đuričić, umjetnički rukovodilac pozorišta i glumac koji u ovoj predstavi igra ulogu doktora, koji i pokreće celu zavrzlamu. Nadamo se da će ova predstava ići na gostovanje i da ćemo moći sa njom da se pohvalimo. Onako jedna bogata scenografija, bogati kostimi, vedro, veselo. Mislim da je takva jedna predstava potrebna našem repertoaru i zaista onako je skoro ceo ansambl učestvovao u radu na ovoj predstavi i zaista se radujemo premijeri, radujemo se svakom novom početku. Nakon premijere ove srede u 20 sati, repriza predstave Idemo u lov planirana je već polovinom marta, a narednih dana zaječarsku publiku očekuje još kulturnih programa koje priprema Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović. Kako se čulo, povodom predstojećeg dana žena u četvrtak 5. marta biće održan koncert i dokumentarni film legendarne niške grupe Lutajuća srca pod naslovom Damama na dar, a za 10. mart planiran je koncert Gradskog pevačkog društva Stevan Mokranjac, koji je zamišljen kao muzičko-poetsko veče pod naslovom Ljubavi, neka bude volja tvoja. Danas počinje uskršnji post, koji se naziva i veliki zbog posebne važnosti i dužine trajanja. Sastoji se od svete četrdesetnice i strasne sedmice. U vreme uskršnjeg posta, oni koji ga se pridržavaju, uzdržavaju se od grešnih i zlih misli, ali i hrane sa životinskim masnoćama poput mesa, jaja, sira, mleka. Vino i ulje dozvoljeni su samo subotom i nedeljom, ali i na dan svete četrdesetorice mučenika, dok se riba može koristiti samo na blagovesti i cveti. Veliki post završava se na Uskrs, koji ove godine pada 19. aprila. Odbojkašice Zaječara savladale su na svom terenu sa 3-0 u setovima tim Kuršumlije u okviru prvenstva druge lige Istok. Zaječarke su vodeće na tabeli sa 35 bodova i imaju 3 više od ekipe Leskovca. Odbojkašice Fabrike bakarnih cevi Majdanpek u 13. kolu druge lige Istok izgubile su rezultatom 3-0 od ekipe Leskovac 98. U 14. kolu narednog vikenda Majdanpečke odbojkašice dočekuju ekipu Bora u sportskoj hali u Rudnoj Glavi. Rukometašice na Ise u utakmici 14. kola Superlige pobedile su sa 36-20 ekipu Zaječara. U narednom kolu Zaječarke će ugostiti tim Voždovca. Gradsko takmičenje u rukometu za učenike i učenice osnovnih škola na programu je u utorak 3. marta u hali sportova na Kraljevici. Dan kasnije na istom mestu nadmetaće se srednjoškolci i srednjoškolke sa teritorije grada Zaječara. Početak programa oba takmičarska dana je od 10 sati. Organizator takmičenja je Zaječarski savez za školski sport u saradnji sa Sportskim savezom grada Zaječara. Klub malog fudbala Miners Majdanpek u 12. kolu 3. futsal Lige Istok savladali su rezultatom 8-7 ekipu BSK iz Bujanovca. Narednog vikenda u 13. kolu majdanpečki futsaleri gostuju ekipi Leskovac. U toku je prijavljivanje za šahovski turnir Otvoreno prvenstvo Majdanpeka 2020. godine, koje će biti održano od 26. do 29. marta u hotelu Golden Inn u Majdanpeku. Prvenstvo se sastoji od A turnira
i Memorial Blitz turnira, a upisnina je 300 dinara. Najuspešnije takmičare po kategorijama očekuju vredna priznanja, a turnir će biti igran po FIDE pravilima. Prijavljivanje takmičara je na mail majdanpek.sah@gmail.com, kao i putem telefona 063-863-8736, zatim 069-44-64500 i 060-57-007-67. Organizatori su Šahovski klub Majdanpek u saradnji sa lokalnom samoupravom i Sportskim savezom opštine Majdanpek. U istočnoj Srbiji utorak umereno do potpuno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine. Krajem dana i tokom večeri očekuje se jače naoblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak, južni i jugozapadni vetar. Krajem dana vetar u slabljenju, a u toku noći u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura od 6 do 8, maksimalna dnevna od 13 do 19 stepeni.